Dobro, dobar dan. Evo, ja sam zahvalan ljudima iz Kulturnog centra u Novom Sadu koji su me pozvali da danas dođem ovdje u Kulturni centar Novog Sada i da saopštim jednu vrstu svoje refleksije, jedne vrste razmišljanja o tome zašto je dobra ova regionalna inicijativa Otvoreni Balkan, da možda vidimo malo i koji su to argumenti protiv te inicijative i da u jednoj vrsti susreta te dvije vrste argumenata možda ljudi mogu i racionalnije da procjenjuju oko toga da li vrijedi ta inicijativa, šta je njen značaj i da li možda kompletna inicijativa zavređuje podršku ne samo u državama iz kojih je ona potekla, a to su Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija, nego i u drugim državama Zapadnog Balkana od kojih se očekuje da ovako budu i dio te inicijative da se priključe. Moje ime je Vladimir Pavićević, ja sam politikolog, rođen u Kotoru, diplomirao sam na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu, masterirao na Univerzitetu u Bonu u Njemačkoj, potom i doktorirao na Univerzitetu u Beogradu, bavio sam se konceptom saglasnosti u političkoj teoriji Johna Plamenca kada sam pisao doktorat, radio sam kao nastavnik na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu, saradnik Beogradske otvorene škole, sada sam direktor jednog think tanka u Crnoj Gori, ime toga think tanka je Društvo za istraživanje politike i političke teorije i član sam upravnog odbora fondacije dr. Zoran Đinđić i Beogradske otvorene škole. Direktni sam učesnik političkih procesa u Crnoj Gori od 2018. godine, tako da možda i najviše poznajem te političke prilike u Crnoj Gori u ovom momentu i oko svega što se dešavalo posljednjih godina, a čini mi se da ovako dosta mogu i da naslutim ili predvidim šta bi moglo se desi u Crnoj Gori u narednim sedmicama, mjesecima, pa i godinama. Pratim naravno stanje u regionu i ja mislim da otud i ovaj poziv da dođem danas u Kulturni centar Novog Sada da dam jedno svoje mišljenje, saopštim o ovoj inicijativi Otvoreni Balkan. Ja bih evo ovako odmah na samom početku rekao da kada govorimo o ovoj regionalnoj inicijativi Otvoreni Balkan, ima mnogo polemika oko te inicijative. I ja bih za ovu priliku izdvojio 4 argumenta koja su se do sada iskristalisali kao argumenti za tu inicijativu i saopštio bih svoje viđenje ili neku vrstu odgovora ili komentara na 3 argumenta koja se najčešće pojavljuju kao argumenti protiv ideje inicijative, odnosno Otvoreni Balkan. I ja bih ovako, baš ovakvim redom, kako sam i najavio, da prođemo kroz te argumente za i protiv. Ključni argument za zagovornike ove inicijative Otvorenog Balkana je da je to najozbiljniji projekat mira na ovom prostoru u poslednjih 30 godina. I ja mislim da je to zaista i dobar argument. Jer evo samo malo da razmislimo. Naprimer, evo sada imamo 30 godina od kada su počeli ratovi na prostoru bivše Jugoslavije. Mi svi znamo kako je to izgledalo. Znamo šta su posledice tih ratnih dešavanja. I znamo da kogod je iskusio nešto od toga u bilo kojem kraju na prostoru bivše Jugoslavije gdje se ratovalo, da želi jedno, da se to ratno iskustvo više ne ponovi. Slična situacija postojala je i u Evropi, a evo da kažem na teritoriji Zapadne Evrope, posle Drugog svjetskog rata. Kada su veliki državnici, prije svega Francuske i Njemačke, a onda i ljudi, političari iz Italije, pa iz Holandije, iz Belgije, Luksemburga, osmislili jedan projekat regionalnih integracija koji je vodio ka tome da te države počnu veoma blisko da sarađuju oko eksploatacije uglja i čelika, a onda i oko stvaranja jedne vrste zasebne ekonomske zone koja se kasnije širila na još 9 država, pa na 12, pa na 15, da bi se u jednom momentu, 1992. upravo ono što je 50. 1951. godine nastalo kao ideja ovih 6 država, pretvorilo u ono što danas svi poznajemo kao Evropsku uniju. Za taj moment, 1950. i 51. godine, svi su saglasni da je to moment koji predstavlja začetak procesa evropskih integracija, a koji je u temelju imao jednu veliku ideju, a to je ideja mira na evropskom kontinentu. Ne samo dakle u tim državama,
nego su ti ljudi imali od početka ideju da će ta integracija da se širi, ako je moguće da kao posledicu imamo da zahvati i čitavu Evropu, što se skoro pa i desilo sa razvojem Evropske unije, i da onda imamo jedan projekat mira koji podrazumijeva tijesnu saradnju, prije svega ekonomsku, i to onih država koje su u dugom periodu, ne samo decenijama, nego i vijekovima međusobno ratovali. Ovo što danas imamo sa inicijativom Otvoreni Balkan podsjeća na to. Zato mnogi ljudi govore da je Otvoreni Balkan najozbiljniji projekat mira. Kada vi krenete sa jednom idejom koja podrazumijeva tijesnu ekonomsku saradnju, trgovinu, slobodnu, između nekoliko država na jednom ovako tlu koje je dosta zatrese se povremeno, to onda znači da vi računate sa time da će u dužem roku, na najduži mogući rok, mir da bude nešto što je vama prioritetni cilj. I sada možemo ovako da postavimo pitanje. Da li mi koji živimo na ovom prostoru, Zapadnog Balkana, Balkana ukupno, da li zaista jesmo željni toga da mir bude ono oko čega nema sporova? Da smo svi za to? Da kažemo daj da se saglasimo oko toga da nema rata? I da svi radimo na tome da je mir, koji onda podrazumiva i stabilnost čitavog prostora, nešto oko čega se povezujemo. Da je to neka ideja, vrijednost i kategorija koja nas bez ikakve dileme sve spaja. Kada kažemo danas na Zapadnom Balkanu, uopšte na Balkanu i u Evropi Otvoreni Balkan, onda to prije svega znači potpuna saglasnost da je mir ta velika vrijednost. I onda se mi naslanjamo ne samo na ovo poređenje sa situacijom u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, nego i na velike ideje mira koje su dali veliki evropski intelektualci, opet od Saint-Pierre, Immanuel Kant, u 18. vijeku, kada se raspravljalo o ideji vječnog mira u Evropi. A mi sada, znajući kakva je zaostavština našeg prostora, šta kažemo? Ma hoćemo i mi vječni mir na ovom prostoru. Ako se saglasimo da ova inicijativa Otvoreni Balkan ima za cilj mir, trajni mir, vječni mir, da li je to već samo po sebi dovoljno da razmislimo o tome da on zavređuje podršku i uključivanje u te integracione procese koje podrazumijeva ideja Otvorenog Balkana? Ja mislim da. I to je jedan argument. Ja mislim, ja sam ovakav, naravno, idealno je da nakon ovakve vrste javnih nastupa, zagovaranja jedne ideje, da imamo naravno i komentare, da se čuju i komentari protiv toga, pa evo i u odnosu na ovaj argument za inicijativu Otvoreni Balkan. Drugi argument koji ovako se često pojavljuje kao argument za regionalnu inicijativu Otvoreni Balkan tiče se toga da je to jedna inicijativa koju nije osmislio neko van ovih teritorija. Dakle, nije sjeo neko u Briselu, ili u Vašingtonu, ili u Moskvi, ili u bilo kom centru van regiona Zapadnog Balkana. Pa da kaže, kako sada da ove ljude koji tamo žive povežemo, kako sada da ih mi usmjeravamo, kako mi da ih naučimo, kako mi da im kažemo šta treba da rade. Nego je ova regionalna inicijativa, Otvoreni Balkan, autentično naša. Dakle, sjeli su ljudi odavde, koji imaju najveći mogući politički uticaj, koji imaju sada neku političku moć, koji imaju neke političke ideje, ideale, koje zagovaraju u svom političkom djelovanju. I rekli su, jesmo li mi sposobni da sami nešto pokrenemo, da sami međusobno dogovorimo neko kretanje ka nekom cilju koji treba sve nas da veže. I onda znači, pa zašto ne bismo bili sposobni? I onda oni kažu, pa dobro, ako smo sposobni, hajde onda nešto da uradimo. I šta su uradili? Prvo su imali ovako susrete, pa onda ovako malo zvaničnije susrete, pa onda širenje tih poruka, pa onda su rekli, pa evo nas smo sada tri države, Srbija, Albanija, Sjeverna Makedonija, ali smo otvoreni da se uključe i druge. To strašno ponovo podsjeća na onaj period posle Drugog svjetskog rata. Jer, na primjer, evo, proces evropskih integracija započele su, kao što smo rekli na početku, Njemačka, Francuska, Italija, Belgija, Holandija, Luksemburg. I rekli, ajmo i drugi. A onda ovi drugi, jao, čekaj, malo nešto sumnjičavi bili, pa da li, ne, Englezi, na primjer, da li, jao, sad mi treba,
Kad posle, jedno 15. godina, evo Engleska se priključuje prvo. Pa onda i neke druge države. Tako i ova inicijativa. Dakle, ljudi su rekli, možemo li sami nešto? Možemo. Ajde mi koji smo spremni u ovom momentu da krenemo sa tim, a da budemo otvoreni i za one koji u ovom momentu možda imaju neke sumnje. Evo, na primjer, Crna Gora. Odakle, evo ja sada dolazim. Ima dosta ovako rast na Otvorenom Balkanu. Znate kako se tamo raspravlja o Otvorenom Balkanu? O, pa da, pa ne, pa je li ovo, pa je li ono. Ali šta kažu inicijatori ideje Otvoreni Balkan? Oni kažu, dobro došli ste i vi koji sada zbog ovih ili onih razloga niste sa nama, ali dobro došli ste. Sjutra, za godinu dana, za 5 godina, za 10 godina. A njihova je pretpostavka, pokretača ove ideje, da će u nekom razumnom roku od nekoliko godina sigurno da se pokaže da je interes svih ovih država koje su pokrenule ovu inicijativu, da ona teče, što je, da mu teče glatko, što je moguće bolje. Zašto? Zato što ovo što smo rekli da je mir osnovna kategorija, podrazumijeva još jednu stvar, da je procijenjeno da je interes svih da se razvija ova ideja. Dakle, nije se sjelo, pa je neko razmišljao u kako ja da ostvarim svoj interes na štetu onoga drugoga. Nego je ovo što se često kaže win-win situacija. Svi dobijaju. Kogod je tu, svi pobjeđuju. Kao što i evropska ideja posle Drugog svjetskog rata u Evropskoj uniji bila upravo takva. I zato je ona, nakon njenog iniciranja, privlačila sve više država. Svi su rekli, pa ovdje niko nije na gubitku. Niko neće imati štetu. Svima interes. Pa naravno, ako je svima interes, a imamo mir kao prioritetni cilj, da li onda zajedno da radimo? Hajde da zajedno radimo. Dakle, nastala je jedna inicijativa koja se temelji na racionalnoj procjeni da postoji interes svih učesnika da budu tu. Ako je interes svih, onda ne vidim da postoji neki racionalni razlog da se bude izvan te inicijative ili da se bude protiv. To što je inicijativa autentično naša, to samo znači da ćemo mi biti još spremniji da se maksimalno založimo za uspjeh te inicijative. Jer znate kako se dešava? To vjerovatno i u životu ljudi. Kad god se susretnete sa situacijom da vam neko nešto stalno sugeriše ili da vas mentoriše, da vas tutoriše, da vam govori kuda i kako i da vi onda stalno čekate šta će neko drugi jači, moćniji da vam kaže, vaša motivacija da se maksimalno uključite u neke procese je manja. Vaša motivacija da aktivno radite na nečemu je najveća kada sami osmislite svoj put. A kada se vidi da nikome ne šteti taj put, onda je ta motivacija, ja mislim, maksimalna za sve moguće učesnike u tome procesu. I ovaj argument da je ta ideja autentična nastala, tu je jedan dobar argument. Ja ga ovako stavljam na drugo mjesto u argumentaciji da je inicijativa Otvoreni Balkan dobra, najozbiljnija regionalna inicijativa, ne samo mira, nego ukupno govoreći u ovih 30 godina od kako su počeli ratovi na prostoru bivše Jugoslavije i naravno završili se. Treći argument koji bih ja saopštio ovako u prilog ove regionalne inicijative Otvoreni Balkan tiče se slobode kretanja ljudi. Naprimjer, mnogi ljudi se sjećaju da su stanovnici ovih država Zapadnog Balkana u dugom periodu morali da konkurišu za vize, da bi putovali u države Evropske unije, na primjer, i tako dalje. Pa onda plaćaš vizu, pa čekaš u redovima, pa osjećaš se loše. Kao da si ti sada ovako neki, se kaže, neki treći red, četvrti red, peti red i tako dalje. A svi ljudi koji pamte to vrijeme dobro se sjećaju da u momentu kada je odlučeno da građanima država Zapadnog Balkana više ne treba viza za ulazak u Evropsku, da smo se svi osjetili dobro. Da ti sada hoćeš da otputuješ do Beča, na primjer, evo iz Novog Sada do Beča, sjedneš, na primjer, u autobus, možda u voz, u auto, ideš, imaš pasoš, ok, na granici te sada zadrži, daš pasoš, nisi čekao u redu za vizu, nisi ništa plaćao, slobodno se krećeš. Imaš redovnu proceduru provjere na granici, ko si ti? Daš identitet svojega, a to si ti, jel u redu, idi, možeš da uđeš. Ali pazi sad sledeće, mi smo to slavili kao ogromni napredak. A zamisli da imaš sada situaciju da među državama Zapadnog Balkana, gdje u ovom trenutku imate dogovor da iz jedne u drugu može da se kreće ili uz ličnu kartu, ili uz pasoš, bez
viza, da odjednom imate situaciju da na čitavom tom prostoru možete da se krećete, a da vas niko ne pita ni za ličnu kartu. Da niko ne traži ni pasoš, nego ti sjedneš u Novi Sad i kreneš sada ka Skoplju i odeš u Skoplje kao da si otputovao sada do Beograda, Vranja. Nikad te niko ne zaustavlja. Ili do Tirane. Da odeš i niko ti ne traži ni ličnu kartu, ni pasoš. Da li taj osjećaj slobode, evo u ovom momentu kretanja, u novom primjeru, da li je to takođe već nešto veliko? Da li je to korak napred, neka vrsta progresa u odnosima i ne samo između država, nego između ljudi koji tu žive? Ja mislim da jeste. A inicijativa Otvoreni Balkan podrazumijeva između ostalih stvari i to. Da između svih država koje učestvuju u ovoj inicijativi, u ovom procesu, postoje ugovori, ne sad samo neka dobra volja, pa nego kaže pa ajde da to... Nego postoje ugovori koji su potpisani i koji garantuju da od jednog momenta, ako se zaputimo odavde ka Sjevernoj Makedoniji, ka Albaniji, a nadajmo se, onda i ka drugim državama zapadnog Balkana, pa evo i ka Crnoj Gori, da možemo da putujemo slobodno, bez da razmišljamo da će negdje neko da nas zaustavi na nekoj granici i da nas pita, ajde daj sada ličnu kartu, ajde daj sada pasoš, slično. Nema toga. I pitanje je, da li je to dobro? Da li je dobro da zamislimo da kao posledica realizacije ovih ideja inicijative Otvoreni Balkan, kada neko, na primjer, u Briselu, Parizu, Berlinu, Beču, vidi da smo mi uspjeli sami između sebe ovo da dogovorimo, da onda oni lakše kažu, pa daj onda i sa nama da se integriš oko slobode kretanja, potpuno. Jer jedno je, kada neko, na primjer, iz toga Brisela prati šta se dešava, ovdje kaže, a vidi, ovi ne mogu da se dogovore ni oko toga, da fleksibilan bude prelaz granični. Ljudi mogu slobodno se kretati. A možemo izizati, mi s njima tu nešto da radimo. A kada oni vide, na primjer, vidi, oni su se sami dogovorili, evo ima sloboda kretanja, pa su onda uspostavili tehničke elemente za to, pa su pokazali ozbiljnost oko toga, da li će onda oni da kažu u Briselu, a u, daj da držim ove dalje od nas, ili da ih još približavamo sebi. Ja mislim da će u toj situaciji političar koji sjedi u Briselu, nekoj zapadnoj Briselu, kaže, o, pa daj onda i mi sa njima da otvorimo granice maksimalno moguće, se pokazuje da oni imaju apsolutnu ozbiljnost u međusobnim odnosima, a onda i u odnosima prema nama. Jer su sve ove države, svanično njihovi predstavnici, rekli mi hoćemo u Evropsku uniju. Dakle, kada mi kažemo, hajde da uspostimo slobodu kretanja u našem regionu, mi ne kažemo, e tu ćemo da stanemo. Nego mi dodajemo jednu zapetu, pa nastavljamo i kažemo, ali to onda znači da u najkraćem mogućem roku hoćemo da obezbijedimo da postoji sloboda kretanja između naših državljana, ovih država Zapadnog Balkana i država Evropske unije. I onda da čitava Evropa za sve naše građane u svim ovim državama bude potpuno otvorena, evo, na primjer, kada se tiče sloboda kretanja. Da li je to jedan dobar argument za inicijativu Otvoreni Balkan? Iz mog ugla, kao građanina jedne države Zapadnog Balkana i kao osobe koja ima dva pasoša, ja imam pasoš, na primjer, i države Crne Gore i države Srbije. Za mene je to, na primjer, interes. Da li je to interes onoga koji ima jedan samo pasoš? Interes, možda još i veći, jer on onda da, jedan ide kuda god hoću, kad god hoću, bez ograničenja. Da li je to dobro? Da li ovaj argument je već dovoljan? Da ovako zavrijedi posebno i pažnju i kaže, pa dobro, što onda ne bismo u taj Otvoreni Balkan? Ja mislim da. I evo četvrti argument, koji po mom sudu ide u prilog ove inicijative Otvoreni Balkan, i time se ne iscrpljuju argumenti za, nego sam ja samo za ovu priliku, pošto mi imamo i ograničeno vrijeme, i da ne budemo previše ekstenzivni, i sa idejom da samo otvorimo raspravu, da neki ljudi kada čuju, nastave da razmišljaju, da se polemišljaju, da se vidi onda, da se dođe do momenta da racionalno procijenimo šta je najbolje. Nego sam ja izdvojio ova četiri. Evo četvrti, na primjer. Evo u Crnoj Gori. Ja ću na primjer u Crne Gore sada pokazati. U Crnoj Gori, tokom ljeta, mnogo turista pohrle tamo. Iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Češke, iz Njemačke. Znaš šta je to? Ali najviše turista dolazi iz regiona. Uvijek se u špicu turističke sezone u Crnoj Gori, u julu i avgustu, svake godine postavlja jedno pitanje. Kako da se nađe radna snaga
koja može da iznese toliki priliv turista, a da turisti, kada naravno tamo dođu i traže neke usluge, hoće da sjedne u restoran, hoće u hotel, ovamo, onamo, da on dobije neku uslugu odgovarajućeg nivoa. I onda šta imate? Imate sada situaciju da fali radna snaga i imate situaciju, o tome se ovako naširoko priča o Crnoj Gori, to je opšte poznata stvar, da onda imate ovako crno tržište radne snage. Ljudi rade na crno. Prosto šverca se sada tu pojavlja oko toga ko, kad, gdje, kad može da radi. I sad, šta omogućava ova inicijativa Otvoreni Balkan? Evo, krajem decembra 2021. godine potpisani su ugovori koji to obezbjeđuju. Da to takođe bude fleksibilno. Da ti dakle, ako postoji potreba za radnom snagom u Crnoj Gori, a ti si državljanin Albanije ili Srbije, da ti imaš laku mogućnost da tamo ideš da radiš, a da ne moraš da gledaš kako na crno da se snalaziš, da su procedure olakšane, da malte ne imaš slobodu, da ako si radno sposoban u Srbiji, a nađeš posao u Crnoj Gori, isto je kao da si u Srbiji. Ili ako si u Albaniji, isto kao da si u Albaniji. Da li je to sa aspekta povezivanja ljudi, mogućnosti da se neđe nađe neki posao, da neki čovjek nešto radi i tamo, pa onda ga završi, vrati se, pa ponovo ide. Da li je to takođe jedna dobra stvar? A naročito sa aspekta eliminisanja crnog tržišta, pa ja mislim da je to fantastična stvar. Dakle, ne samo sloboda kretanja, nego sloboda da ti kao državljanin jedne države možeš da radiš u onoj drugoj državi pod istim uslovima, bez ikakvih komplikacija. Kao da si taj posao našao u svojoj državi. Pa da li je to dobro? To je kao, na primjer, kada su u Evropi došli do toga da ovaj koji je, na primjer, rođen u Sofiji, građanin Sofije, državljanin Bugarske, ako pronađe posao u Njemačkoj, isto kao da je u Bugarskoj. I onda ide mobilizacija, kreće se, mobilnost je ogromna, ide se tamo, amo. I onda šta imate u jednoj situaciji? Kroz čitavu Evropu masu ljudi koji krećući se, ne samo u smislu turizma, nego i u smislu traženja posla, upoznaju tu Evropu, upoznaju te raznovrsnosti i pojačavaju taj sopstveni identitet koji nije samo taj lokalni ili regionalni, nego i širi evropski. Da li to jeste takođe jedan argument koji po mom sudu ovako u praktičnom smislu govori u prilog inicijative Otvoreni Balkan? Ja mislim da. I za mene oko toga nema nikakve dileme. I samo da sumiramo ova četiri izdvojena argumenta za inicijativu Otvoreni Balkan. Dakle, najozbiljniji projekat mira koji se pojavio u ovom regionu u ovih 30 godina. Druga stvar, autentično naša ideja, koja onda otkriva da je naš interes to da radimo. Da nismo našli mentora pa ga čekamo pa smo nekad ljuti na njega. Ne, mi to radimo zato što mi to hoćemo da radimo. A to što hoćemo da radimo je nešto što proizvodi nešto dobro. To je drugi argument. Treći argument, sloboda kretanja za sve ljude, a sloboda kao jedan veliki ideal sama po sebi privlači ovako ljude, dobro je. I četvrto, kada se tiče rada, pronalaženja poslova, dakle da mogu ljudi da pronalaze posao u ovim drugim državama, a kao da su taj posao pronašli u svojoj državi, bez suvišnih administrativnih zahtjeva, barijera ili prepreka, kako se to kaže. Da li sve to samo po sebi obezbeđuje, makar mogućnost za jedno razmišljanje, ovo je dobro? Ja mislim da. Naravno, kada diskutujemo o nekim stvarima, u svim stvarima, uvijek je dobro, čak i kada smo zagovornici neke ideje ili ove inicijative, kao što ja, na primjer, zagovaram inicijativu Otvoreni Balkan, uvijek je dobro da se osvrnemo i na neke argumente protiv. I evo, ja sam za ovu priliku izdvojio tri argumenta koja se najčešće izdvaju kao argumenti protiv inicijative Otvoreni Balkan. I ovdje bih htio ovako isto to jasno da saopštim sa jednom idejom, da to možda izazove neku pažnju, da vidimo da li neko može da dođe i kaže pa da li to je dobar argument protiv. A ja ću, na primjer, da kažem da nije, da se on pojavlja u javnosti, ali da nije dobar argument. Evo, na primjer, najčešće se kao argument protiv inicijative Otvoreni Balkan javlja teza da ta inicijativa šteti malim državama. I onda se argumentuje dalje da kada imate organizovanje jedne vrste slobodne ekonomske zone, u okviru koje se ljudi kreću, prodaju se robe, uvoze se robe, izvoze i tako dalje, da će najviše koristi od toga da imaju najveće države. I onda se ovdje kaže,
oko otvorenog Balkana, pa dobro, na ovoj teritoriji Srbija je takva država, Srbija će da ima najveće štete. Ali ja tu imam ovako dva kontrargumenta. Jedan, hajde da se prisjetimo, na primjer, začetaka procesa evropske integracije kada je nastajala evropska ekonomska zajednica, koju su činile onih šest država, Njemačka, Francuska, Italija, Luksemburg, Holandija i Belgija. Neko bi po analogiji mogao da kaže, nije bio interes Luksemburga početkom 50. godina 20. godina da bude dio začetka onog procesa evropske, jer je mala država. A Njemačka je ogromna država i Francuska, pa im je najveći. Međutim, Luksemburg je učestvovao u začetku te inicijative i do dan danas ostao dio procesa evropskih integracija. Znači, najmanja evropska država, u smislu članice evropske, Luksemburg, je procijenio da njoj neće da šteti ta vrsta inicijative. Po analogiji, kako je moguće da, na primjer, ovdje, u ovom regionu, nekoj maloj državi može ovo da šteti? Ako Luksemburgu, na primjer, nije štetila Evropska ekonomska zajednica 57. kada je stvorena. Drugi kontrargument koji dolazi iz jedne grupe ovako, ljudi koji su protivnici otvorenog Balkana, kao kontrargument njihovom stavu da malim državama ovo šteti, jeste sledeće. Pazite, male države nisu nesposobne u smislu preduzetničkog duha, mogućnosti da njihovi ljudi također razvijaju, proizvode nekakve stvari koje mogu lakše da prodaju, da zarađuju i tako dalje. Ova inicijativa je, kada se tiče malih država, najbolja zbog toga što će dodatno da podstakne ljude da budu konkurentni. I to sada ne samo u unutrašnjim okvirima te države, nego u okvirima jedne integracije koja podrazumijeva više država. A koja u jednom momentu može da vodi ka tome da taj region bude dio čitave Evropske unije i ti si onda konkurentan na teritoriji čitave Evropske unije. Ako neko danas kaže da maloj državi na teritoriji Zapadnog Balkana nije interes da bude otvorenog Balkana, to je kao da kaže da toj državi nije interes da bude dio Evropske unije. A svaka od ovih država je rekla hoću da budem dio Evropske unije. Jer kao dio Evropske unije ti tek onda imaš jednu konkurentnost koja je ogromna. Tek onda možeš da razmišljaš, jo, kako će se snaći ovi moji ljudi, znaš, ako malo zostajemo, pa nismo se baš razvijali u poslednjih 30 godina i tako dalje. Ti treba da iskoristiš otvoreni Balkan, da u takmičenju sa okruženjem u kojem si dođeš do nekog nivoa, da u nekom razumnom roku budeš konkurentan i na teritoriji čitave Evropske unije. I to bi bio moj protiv argument onim ljudima koji preko ovog argumenta tvrde da interes malih država na Zapadnom Balkanu, evo na primjer Crne Gore, nije da budu dio inicijative Otvoreni Balkan. Druga stvar koja se javlja kao argument protiv Otvorenog Balkana jeste da je ta ideja zamišljena kao koncepcija koja treba da posluži kao alternativa učlanjenju država Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Znači, pravim Otvoreni Balkan tvrde da ne bismo ušli u Evropsku uniju. I ja mislim da je to najpogrešniji od svih argumenata koji se javljaju protiv inicijative Otvoreni Balkan. Zašto? Zato što ideja inicijatora Otvorenog Balkana, to je toliko jasno kao dan, nije da osmisle projekat koji je zamjenski za Evropsku uniju, za članstvo Evropskoj uniji, nego je projekat Otvoreni Balkan nastao kao ideja da mi sami pokažemo u našim međusobnim odnosima da smo toliko ozbiljni da u jednom momentu, a to da bude što je moguće prije, i naši partneri iz Evropske unije kažu ovi su evo spremni za članstvo. U dužem periodu svojim ponašanjem mi najčešće manifestujemo tu jednu nespremnost ozbiljnu da pristupimo Evropskoj uniji. Otvoreni Balkan je šansa da sami, bez ikakvog, kako bi rekao, mentorstva, bez usmjeravanja spolja, mi pokažemo da smo i sposobni i pametni i da imamo vještine, znaš, koje mogu da nas usmjere ka progresu, a da onda to onim našim partnerima u Evropskoj uniji kaže, pa evo, kaže, vidiš, ovi sada već mogu da konkurišu da budu članovi Evropske unije. I da onda, kada na primjer se ovdje kaže, sad svaka država članica Evropske unije može da blokira pristupanje neke države Zapadnog Balkana Evropskoj, tačno je.
evo, Francuska, evo, Holandija, kada dođe do referenduma, svi mogu da kažu, e, naši građani neće. Ali kada vi pokažete preko Otvorenog Balkana koliko ste ozbiljni, pa i građani tih država će onda da dođe i kažu, ja vidim što su se ovi razvili, vi kako su pokazali da su ozbiljni, kako su sposobni, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, inicijativu Otvoreni Balkan pogrešno je tumačiti kao zamjensku za proces pristupanja Evropskoj uniji. Preko Otvorenog Balkana mi možemo brže da postanemo sve ove države članice Evropske unije. Druga stvar je, da li je moguće zamisliti situaciju u kojoj Evropska unija, zbog ovoga ili onoga, nekih internih pitanja, problema, zamora oko politike proširenja koji nije nastao kao posljedica našeg ponašanja, nego internih stvari Evropskoj uniji. Ako onda Evropska unija dođe i kaže, znaš šta, moramo mi zbog nas, zbog naših internih stvari, da zastanemo sa procesom pristupanja država Zapada Balkana Evropskoj uniji. Ako se to desi, onda šta god mi da uradimo, mi ne možemo da postanemo članice jer moramo da čekamo dogovor, moment za dogovor sa njima. Ali ako se to desi, mi već imamo Otvoreni Balkan preko kojeg stalno pokazujemo da mi napredujemo i napredujemo i napredujemo i da se bliži taj moment. Da i oni kažu tamo, a ovo ipak su ovi, kaže, sad već tu, negdje na našem nivou, hajde ipak da preispitamo ovu poziciju, da njih nećemo da pustimo. Dakle, ako u Evropskoj uniji politika proširenja i dalje jeste na snazi u punoj mjeri, Otvoreni Balkan nama može samo da pomogne da ubrzamo proces pristupanja ovih država Evropskoj uniji. Ako u Evropskoj uniji politika proširenja jeste sada u nekoj vrsti blokade zbog internih pitanja u Evropskoj uniji, onda nama Otvoreni Balkan donosi radi ostvarenja naših interesa i radi pokazivanja toga da mi možemo da napredujemo čak i ako nismo vezani za neku najavu toga da bismo mogli da postanemo članice Evropske unije. Iako uzmemo opciju A, iako uzmemo opciju B, mi smo sa Otvorenim Balkanom na dobitku. A naravno da je politička poruka Otvorenog Balkana punopravno članstvo svih država učesnica ovoj inicijativi u Evropskoj uniji. I treći argument koji se ovako tu i tamo može pročitati, na koji se može naići protiv inicijative Otvoreni Balkan, u Crnoj Gori je, na primjer, to često situacija, glasi da je Otvoreni Balkan nastao kao posljedica ovako jedne vrste velikodržavnih projekata Srbije i Albanije. I da onda, iza onoga što imamo kao Otvoreni Balkan, imamo jednu vrstu nacionalizama, ovih hegemonističkih, koji dolaze iz Beograda i iz Tirane. I tu se uvijek zaboravlja jedna stvar, da ovaj projekat nisu inicirali samo Beograd i Tirana, nego je tu i Skoplje. I sad, ako neko kaže, ovo su neki velikodržavni hegemonistički, nacionalistički, imperialistički projekti skriveni kao nekih drugih iza ovih sitnih nacionalističkih, onda on zaboravlja da Skoplje učestvuje u tome. Da Skoplje, kao glavni grad Sjeverne Makedonije, sigurno nema interese da se razvija ni velikodržavni srpski, ni velikodržavni albanski projekat, nego je u Skoplju procijenjeno da je to jedan iskorak koji nas zapravo udaljava od balkanskih nacionalizama, koji unutar sebe najčešće skrivaju i neku vrstu ovih velikodržavnih projekata. Znači, suprotno ovom argumentu protiv Otvorenog Balkana, koji navodi da iza ovoga stoji ideja velike Srbije i velike Albanije, Otvoreni Balkan zapravo omogućava da se smanjuju distance između pripadnika različitih nacija, između pripadnika različitih etničkih zajednica i da nasuprot nekoj vrsti ekspanzije nacionalnih sentimenata kroz ove slobode koje promoviše slobodni, ovaj Otvoreni Balkan, vi zapravo imate mogućnost međusobnog preplitanja različitih kultura, njihovog ovako, kako bih rekao, njihovog susreta koji podrazumiva da ti gledaš kako onaj drugi živi, kakva mu je kultura i da u odnosu na to kako vrijeme odmiče budeš sve trpeljiviji. A to znači sve tolerantniji. Jer ova ideja slobode koja stoji u osnovi Otvorenog Balkana znači upravo to. Da kada mi to otvorimo, kada krenemo međusobno bolje upoznavanje,
mi ćemo bolje razumijevati i kulturu onoga drugoga, i vjeru onoga drugoga, i političku poziciju onoga drugoga. I ta ideja tolerancije, koja bi se sama od sebe mogla razviti, je samo dodatna vrijednost onome što je u početku bila inicijativa, ova regionalna inicijativa Otvoreni Balkan. Dakle, pokušao sam da ovdje sada sažmem i nekakve rasprave o tome koji su argumenti protiv ove regionalne inicijative Otvoreni Balkan, ja sam ih sažeo u tri. Naveo koja su i pokušao da dam jednu vrstu kontraargumenata tim argumentima. Moj je utisak da kada ovako na jedan papir poređamo sve relevantne argumente koji se u javnosti pojavljuju za ovu regionalnu inicijativu Otvoreni Balkan i sve relevantne argumente protiv ove inicijative, da za racionalnog posmatrača, za racionalnog analitičara, tumača i građanina bilo koje od ovih država Zapadnog Balkana, nema nikakve dileme. Inicijativa Otvoreni Balkan je dobra. Ona omogućava ostvarenje interesa svih. I ona obezbeđuje još jednu veliku stvar. Da konačno i međusobno uđemo u jednu vrstu zdravog takmičenja. Takmičenja. Oko inovacija, oko obrazovanja, oko nauke, oko progresa u svim mogućim poljima. Kada uđemo u takvu vrstu pozitivnog takmičenja, svima može da bude samo bolje. I to takmičenje će da proizvede šta dalje? Ono će da bude dalje takmičenje. I dalju želju da budemo sve bolji, bolji, bolji i bolji. Da li nam to malo ovako i nedostaje? Jer često se dešava u nekim momentima, jedan dio, možda i veliki broj građana, prosto ovako se prepusti jednoj letargiji, neznanju oko toga šta sad, kako, odsustvo ambicija da se nešto pokreće i tako, ali vi kada stvorite atmosferu takmičenja, konkurencije, onda se razvija i motivacija ogromnog broja ljudi da daje svoj maksimum, da u pogledu sopstvenih znanja i vještina taj maksimum i ostvari. Evo, ovo je bila jedna refleksija o regionalnoj inicijativi Otvoreni Balkan i moja je nada. Ne da će sada nekako ovako ljudi reći, ovo, ajde sada da poslušamo njega, pa da pohrlimo, pa svi da aplaudiramo Otvorenom Balkanu, nego da ova jedna refleksija proizvede racionalno promišljanje oko toga šta je naša budućnost. U kakvim politikama vidimo i sopstvenu budućnost, i ne samo sopstvenu u smislu naše individualne, ili našeg društva, ili naše države, nego našeg regiona u cijelosti. I ja mislim, ako se to uspije, to je onda već rezultat sam po sebi. Hvala vam mnogo što ste pratili sada, evo, i ovo jedno saopštenje ili jednu moju refleksiju inicijativi Otvoreni Balkan i nadam se da će ona da proizvede dalje refleksije, rasprave, razmišljenja, a sve sa jednim ciljem, da ovim društvima kojima pripadamo obezbijedimo napredovanje, dakle jednu vrstu izvjesnog progresa. Hvala.